Izložba vezi zlatoveze iz etnološke zbirke Muzeja Hercegovine iz Trebinja otvorena je sinoć u Muzeju Kozare, a autor izložbe je Božana Đuzelović, viši kustos etnolog-antropolog. Posjetioci izložbe su mogli vidjeti oko 40 tekstilnih predmeta, maramice, jastučnice, anterije, jeleci, predmeti ukrašeni zlatom i zlatovezom, dio su tradicionalne kulture Hercegovine s kraja 19. i početka 20. vijeka. Izložbena postavka se čuva inače u etnografskoj zbirci ovog hercegovačkog muzeja a među izloženim eksponatima je isuknena ćurdija koja je bila dio svakodnevne nošnje Muzej Hercegovine u Trebinju se predstavlja izložbom Vesi Zlato iz fundusa Muzeja Hercegovine u Trebinju. To je izložba koju smo mi u našoj galeriji otvorili prije tri godine sa idejom da predstavimo što više predmeta koji se čuvaju u našem fundusu. Svatili smo da nam je svakako najbrojniji tekstilni predmeti, ali smo onda trebali da nađemo nešto zajedničko svim tim tekstilnim predmetima i svakako je to su najstarije tehnike ukrašavanja Vesi Zlato Inače, autentični Hercegovine Ves ističe upravo po samom koloritu, to je ta crvena boja koja dominira, naravno tu su zastupljene i druge boje, a autentična je ta pokrstica koja se nalazila na samim tekstilnim tkaninama i naravno ošvice koje su dio naše brdske nošnje koja se nosila kao svakodnevni kostim do početka, početka drugog svjetskog rata. Muzejski savjetnik i etnolog u Muzeju Kozare Marija Radaković istakla je da je ovo veoma vrijedna zbirka, te da je ovo druga ostvarena saradnja Trebinskog i Prijedorskog muzeja. Ovo je neka izložba koju sam ja planirala zato što ja polovinom marta idem u penziju, pa kao neki moj oproštaj od muzeja i od rada u muzeju, eto to je nekakav povod bio da, da to realizujemo jer bilo je prekratko vrijeme da nešto napravim jer ako se malo udubite vidjet ćete da je to tanani rad koji ne može baš svako da uradi i umjetnost koja izbija iz i iz samog znanja, ne, ne znanja školskog, ne naučenog znanja, nego nekog znanja koje valjda svi mi nosimo, svako za ponešto. Iz muzeja Kozare poručuju da će i dalje nastaviti saradnju sa Muzeom Hercegovine i Strebinja. Izložbu vezi Zlatovez organizovali smo povodom jubileja 70 godina postojanja Muzeja Kozare i odlaska u penziju najstarijeg radnika, etnologa Marije Radaković, koja je član muzeja 38 godina. Svoje vrsno vođenje kroz vez i Zlatovez Radakovićeva je krunisala ovom zlatnom izložbom iz sadržaja raznovrsnog fundusa Muzeja Hercegovine. Vjerujem da će se saradnja te ustanove i Muzeja Kozare sa Radakovićevom nastaviti i u budućnosti, jer je iskustvo iz oblasti etnologije najmerljivo za sve nas i posjetioce Izložba je otvorena do 8. marta